Bismillah i Rahman i Rahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Ja ju aledine amenu, eufu bil okud. Uhillet lekum behimetul enoami illa ma jutla lejkum gajram uhilli sajdi ve entum hurum. In Allahe jahkumu ma jurid. O vjernici, ispunjavajte obaveze. Dozvoljavam vam se stoka, ali ne ona koja će vam se navesti dok obrede hađa obavljate. Nije vam dozvoljeno loviti. U istinu, Allah propisuje što on hoće. Ja ju aledine amenu, la tuhillu ša'ir Allahi, wa la šahrelu harame, wa la lehedje, wa la lekalajide, wa la amine lebejte leharam. وَلَا آمِنَ الْبَيْتَ الْحَرَامَ يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنْ رَبِّهِمْ وَرِضْوَانًا وَإِذَا خَلَلْتُمْ فَاسْتَدُوا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ أَنْ سَدُّوكُمْ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ أَنْ تَقْتَدُوا وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعْوَنُوا عَلَى الْإِسْمِ وَالْعُدْوَانِ وَتَكُوا اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. O vjernici, ne omalovažavajte Allahove odredbe hađa, ni sveti mjesec, ni kurbane, naročito one ogrlicama obilježene, ni one ljude koji su krenuli ka časnome hramu, želeći nagradu i naklonost gospodara svoga. A kad obrede hađa obavite, onda loviti možete. I neka vas mržnja koju prema nekim ljudima nosite, zato što su vam spriječili pristup časnome hramu, nikako ne navede da ih napadnete. Jedni drugima pomažite u dobročinstvu i čestitosti, a ne sudjelujte u grijehu i neprijateljstvu. I bojite se Allaha, jer Allah strašno kažnjava. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أكل لغير الله به والمنخنقة والمعكوزة والمتردية والنتيخة وما أكل السبع إلا ما زكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا وَأَنْ تَسْتَقَسِمُوا بِالْأَزْلَامِ ذَلِكَ فِسْقٌ الْيَوْمَ يَئِسَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ دِينِكُمْ فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَاخْشَوْنِ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا فَمَنِ اضْطُرَّ فِي مَخْمَصَةٍ غَيْرَ مُتَجَانِفٍ لِّإِثْمٍ فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. Zabranjuje vam se strv i krv i svinjsko meso i ono što je zaklano u nečije drugo, a ne u Allahovo ime, i što je udavljeno i ubijeno, i što je strmoglavljeno i rogom ubodeno, ili od zvijeri načeto,
osim ako ste ga preklali i što je na žrtvenicima žrtvovano. I zabranjuje vam se gatanje strelicama. To je porok. Danas su nevjernici izgubili svaku nadu da ćete vi otpasti od svoje vjere. Zato se ne bojte njih, već se bojte mene. Sada sam vam vjeru vašu usavršio i blagodat svoju prema vama upotpunio. I zadovoljan sam da vam islam bude vjera. A onome ko bude primoran, kad hara glad, bez namjere da učini grijeh, Allah će oprostiti i samilostan biti. Jes eluneke maza uhile lehum, kul uhile lekum utajiba. وَمَا عَلِمْتُم مِّنَ الْجَوَارِحِ مُكَلِّبِينَ تُعَلِّمُونَهُنَّ مِمَّا عَلَّمَكُمُ اللَّهُ فَكُلُّ مِمَّا أَمْسَكْنَ عَلَيْكُمْ وَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Pitaju te što im se dozvoljava. Reci, dozvoljavaju vam se lijepa jela i ono što vam ulove životinje koje ste lovu poučili, koje ste lovu podučili, onako kako je Allah vas naučio. Jedite ono što vam one uhvati. I spomenite Allahovo ime pri tom i bojite se Allaha, jer Allah zaista brzo sviđa račune. El jeume uhile lekumu tajiba, wa ta'amu ladine utul kitabe hilun lekum, wa ta'amukum hilun lehum. والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Od sada vam se dozvoljavaju sva lijepa jela i dozvoljavaju vam se jela onih kojima je data knjiga i vaša jela su njima dozvoljena i čestite vjernice su vam dozvoljene i čestite kćeri onih kojima je data knjiga prije vas kad im vjenčane darove njihove dadnite s namjerom da se njima oženite, a ne da s njima blud činite i da ih za prilježnice uzimate. A onaj ko otpadne od prave vjere, uzalud će mu biti djela njegova i on će na onome svijetu nastradati. Ja ju aledine amenu, izakum tum ila salati fegasilu vuđuhekum va ejdijekum ila merafiki vam sehu biru usikum va arđulekum ila lkehbej. Va in kuntum džunuben fetakheru. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء أفلم تجدوا ماء فيتم
تمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. O vjernici, kad hoćete molitvu obaviti, lica svoja i ruke svoje, do iza lakata operite, a dio glava svojih potarite i noge svoje do iza članaka. Ako ste džunubi, onda se okupajte. Ako ste bolesni ili na putu, ili ako ste izvršili prirodnu potrebu, ili ako ste se sastajali sa ženama, a ne nađete vode, onda rukama svojim čistu zemlju dotaknite i njima preko lica svojih i ruku svojih pređite. Allah ne želi da vam pričini poteškoće, već želi da vas učini čistim i da vam blagodat svoju upotpuni, da biste bili zahvalni. وَذَكُرُوا نِحْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَثَّقَكُمْ بِهِ إِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. I sjetite se Allahove milosti kojom vas je obasuo i zavjeta kojim vas je obavezao kad ste rekli slušamo i pokoravamo se. I bojte se Allaha jer Allah zna svačije misli. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا ولا تجرمنكم ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تقتلوا. اهدلوا هو أقرب للتقوى وتقوا الله إن الله خبير بما تحملوا. O vjernici, dužnosti prema Allahu izvršavajte i pravedno svjedočite. Neka vas mržnja koju prema nekim ljudima nosite nikako ne navede da nepravedni budete. Pravedni budite, to je najbliže čestitosti. I bojte se Allaha, jer Allah dobro zna ono što činite. Vada Allahu lezine amenu wa amilu saliha, lehum magfirah wa eđrun azim. Onima koji budu vjerovali i dobra djela činili, Allah obećava oprost i nagradu veliku. وَلَدِينَ كَفَرُ وَكَزَبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. A oni koji ne budu vjerovali i dokaze naše budu poricali, bit će stanovnici džehennema. Ja ju ale dine amenu, zukuru nikmete lahi alikum izahemme kaumun ejebesutu ileikum ejdijehum fekefe ejdijehum ankum. Vateku lah, u ale lahi felijete vekelil mukminun. O vjernici, sjetite se Allahove blagoda prema vama,
kada su neki ljudi htjeli da vas se dočepaju, a on je zadržao ruke njihove. I bojite se Allaha i neka se vjernici samo u Allaha pouzdaju. وَلَكَدَ اَقَزَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ وَبَعَثْنَا مِنْكُمُ أَثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ لَئِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي وَعَزَّرْتُمُوهُمْ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا لَّأُكَفِّرَنَّ عَنكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ فَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. الله je prihvatio zavjet sinova Israilovih, a između njih bili smo postavili 12 starješina. I Allah je rekao, ja sam s vama. Ako budete molitvu obavljali i milostinju davali, i ako budete u poslanike moje vjerovali, pomagali im i drage volje zajam Allahu davali, sigurno ću prijeći preko hrđavih postupaka vaših i uvešću vas u dženetske bašče kroz koje će rijeke teći. A onaj među vama koji ni poslije ovoga ne bude vjerovao, s pravog puta je skrenuo. فَبِمَا نَقَدِيهِ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ كِسْيَةً فَبِمَا نَقَدِيهِ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ كَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَّوَاضِعِهِ وَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ وَلَا تَزَالُ تَتَّلِعُ عَلَى خَائِنَةٍ مِّنْهُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاصْفَحْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Ali zato što su zavjet svoj prekršili, mi smo ih prokli i srca njihova okrutnim učinili. Oni su riječi s mjesta na kojima su bile uklanjali, a dobar dio onoga čime su bili opominjani i izostavili. I ti ćeš kod njih, osim malo njih, neprestano na vjerolomstvo nailaziti, ali im oprosti i ne kara ih. Allah uistinu voli one koji čine dobro. وَمِنَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَسَارَ يَخَزْنَا مِسَاقَهُمْ فَنَسُوا خَزَنْ مِمَا ذُكِرُوا بِهِ فَأَغْرَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَى إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَسَوْفَ يُنَبِّئُهُمُ اللَّهُ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Mi smo zavjet prihvatili i od onih koji govore mi smo kršćani, ali su i oni dobar dio onoga čime su bili opominjani zaboravili.
Zato smo među njih neprijateljstvo i mržnju do sudnjega dana ubacili, a Allah će ih sigurno obavijestiti o onome što su radili. Ja ehl kitabi kada džaekum rasuluna jubeinu lekum kesiran mima kuntum tahfune minel kitabi vojahfu an kesir. Kada džaekum minellahi nur ve kitabun mubi. O sljedbenici knjige, došao vam je poslanik naš da vam ukaže na mnogo šta što vi iz knjige krijete i preko čega će i prijeći. A od Allaha vam dolazi svjetlost i knjiga jasna. Jehdi bihillahu meni tebe aridvanehu subule selami wa juhriđuhu mine zulumati ile nuri bi iznih وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Kojom Allah upućuje na puteve spasa one koji nastoje steći zadovoljstvo njegovo i izvodi ih po volji svojoj iz tmina na svjetlo i na pravi put im ukazuje. لَكَدَ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ أَبْنُ مَرِيَمَ قُلْ فَمَنْ يَمْلِكُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا إِنْ أَرَدَ أَنْ يُخْلِكَ الْمَسِيحَ أَبْنَ مَرِيَمَ وَأُمَّهُ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ Wallahu ala kulli shay'in qadir. Nevjernici su oni koji govore, Bog je Mesih, sin Merjemin. Reci, ko može spriječiti Allaha da, ako hoće, uništi Mesiha, sina Merjemina, i majku njegovu, i sve one koji su na zemlji? Allahova je vlast na nebesima, na nebesima i na zemlji i na onome što je između njih. On stvara što hoće. I Allah sve može. وَقَالَتِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاؤُهُ قُلْ فَلِمَ يُعَذِّبُكُمْ بِذُنُوبِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ بَشَرٌ مِمَّنْ خَلَقَ يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. I Jevreji i kršćani kažu, mi smo djeca Božija i miljenici njegovi. Reci, pa zašto vas onda on kažnjava zbog grijehova vaših? A nije tako. Vi ste kao i ostali ljudi koje on stvara. Kome hoće, on će oprostiti. A koga hoće, on će kazniti. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji i na onome što je između njih. I njemu ćete se svi vratiti. Ja ehl kitabi kada džajekum rasulu na jubeinu lekum ala fetaratin minar rusuli en tekulu ma džajena min bešer velan nezir. Fe kada džajekum bešir ven nezir. Wallahu ala kulli še'in kadir.
sljedbenici knjige, došao vam je poslanik naš, nakon što je neko vrijeme prekinuto slanje poslanika, da vam objasni, da ne biste rekli, nije nam dolazio ni onaj koji donosi radosne vijesti, ni onaj koji opominje. Pa došao vam je, eto, onaj koji donosi radosne vijesti i koji opominje. A Allah sve može. Wa iz qala Musa li kaumihi ja kaum izkuru nikmete lahi alaikum iz ja'ale fikum enbija'e wa ja'alekum mulukev wa atakum malem yukti ekaden minel alemi. A kada Musa reče narodu svome, o narode moj, sjetite se Allahove blagodati prema vama, kada je neke od vas vjerovjesnicima učinio, a mnoge vladarima, i dao vam ono što ni jednom narodu nije dao. Ja kaumi udhulu l'arda l'mukaddesete leti katabellahu lekum. وَلَا تَرْتَدُوا عَلَىٰ أَدْبَارِكُمْ فَتَنْقَلِبُوا خَاسِرِينَ. O narode moj, uđite u svetu zemlju koju vam je Allah dodijelio i ne uzmičite nazad pa da se vratite izgubljeni. Kalu ja Musa inne fiha kaumen džebarin. Kalu ja Musa inne fiha kaumen džebarine wa inna lenne dukulleha. Hatta jehruđu minha fa iju jehruđu minha fa inna dahilu. Oni rekoše, o Musa, u njoj je nemilosrdan narod i mi u nju nećemo ući, dok god oni iz nje ne iziđu. Pa ako oni iz nje iziđu, mi ćemo sigurno ući. Kale rađulani mine ledine jehafune ename Allahu alejhima uduhulu alejhimu lbabe fe iza dekaltu muhu fe innekum galibu. Wa ale Allahi fe tevekkelu inu kuntum mukmini. Dva čovjeka koja su se Allaha bojala i kojima je on darovao milost svoju, rekoše, navalite im na kapiju, pa kad kroz nju prođete, vi ćete sigurno pobjednici, a u Allaha se pouzdajte, ako ste vjerni. Kalu ja Musa inna len neduhulleha ebeden madamu fiha. فَذَهَبَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا إِنَّا خَاهُنَا قَاعِدُونَ. O Musa, rekoše oni, dok god su oni u njoj, mi nećemo u nju ulaziti. Hajde ti i gospodar tvoj pa se bijte, mi ćemo ovdje ostati. Kale rabbi inni la emliku ila nefsi ve ehi, faparuka bejnena ve bejne le kavmi le fasiki. Gospodaru moj, reče Musa, ja osim sebe imam moć samo nad bratom svojim. Zato presudi nama i ljudima griješni.
قال فإنك مكرمة عليهم 40 سنة يتيخون في الأرض فلا تخس على القوم الفاسقين. 40 godina oni će zemljom lutati, reče on, jer će im sveta zemlja zabranjena biti. A ti ne tuguj za narodom griješnim. Vatlu alejhim nebe ebneji Adame bilo haki iz karabba. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ قَالَ إِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللَّهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. I ispričaj im o dvojici Ademovih sinova, onako kako je bilo, kad su njih dvojica žrtvu prinijeli. Pa kada je od jednog bila primljena, a od drugog nije, ovaj je rekao, sigurno ću te ubiti. Allah prima samo od onih koji su dobri, reče onaj. Ve in besette ileje jeddeke li to kotuleni ma ena bi basiti u jedije ileji ke le akatulek. In je hafu lahe rabbelo alemi. I kad bi ti pružio ruku svoju prema meni, da me ubiješ. Ja ne bih pružio svoju prema tebi da te ubijem. Jer ja se bojim Allaha, gospodara svjetova. Inni uridu en tebu ebi ismi va ismi kefetekune min ashabina. وَزَالِكَ جَزَاوُ زَالِمِ. Ja želim da ti poneseš i moj i svoj grijeh i da budeš stanovnik u vatri. A ona je kazna za sve nasilnike. فَتَوَّعَتْ لَهُ نَفْسُهُ قَتْلَ أَخِيهِ فَقَاتَلَهُ فَأَسْبَقَ مِنَ الْخَاسِرِينَ. I strast njegova navede ga da ubije brata svog, pa ga on ubi i posta jedan od izgubljenih. فَبَعْسَ اللَّهُ غُرَابَهُ يَبْعَثُ فِي الْأَرْضِ لِيُرِيَهُ كَيْفَ يُوَارِي سَوْءَةَ أَخِيهِ قَالَ يَا وَيْلَتَا عَجَزْتُ أَنْ أَكُنَّ مِثْلَ هَذَا الْغُرَابِ فَأُوَارِيَ سَوْءَةَ أَخِي فَأَصْبَحَ مِنَ النَّادِمِينَ. Allah onda posla jednog gavrana da kopa po zemlji, da bi mu pokazao kako da zakopa mrtvo tijelo brata svoga. Teško meni, povika on, zar ja ne mogu, kao ovaj gavran, da zakopam mrtvo tijelo brata svoga? I pokaja se. Min eđeli zalike ketebna la beni Israile ennehu men katele nefsen bi gajri nefsin eu fesadin filardike fe ennehu men katele nefsen bi gajri nefsin
أو فساد في الأرض فكأنما قاتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتكم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منكم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Zbog toga smo mi propisali sinovima Izraelovi. Ako neko ubije nekoga koji nije ubio nikoga, ili onoga koji na zemlji nered ne čini, kao da je sve ljude poubijao. Ako neko bude uzrok da se nečiji život sačuva, kao da je svim ljudima život sačuvao. Naši poslanici su im jasne dokaze donosili, ali su mnogi od njih i poslije toga na zemlji sve granice zla prelazili. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولكم في الآخرة عذاب عظيم. Kazna za one koji protiv Allaha i poslanika njegova vojuju i koji nered na zemlji čine jeste da budu ubijeni ili razapiti ili da im se u nakrst ruke i noge odsijeku ili da se iz zemlje prognaju. To im je poniženje na ovome svijetu, a na onome svijetu čeka ih patnja velika. Ile ladine tabu min kabli en takodiru alejih, fahlemu ane laha gafurun rahi. Ali ne i za one koji se pokaju prije nego što ih se domogne. I znajte da Allah prašta i da je milostiv. Ja i valedine amenu teku laha babtegu ilaihi lvesilete vajakidu fissabilih leallekum tuflihu. O vjernici, Allaha se bojte i nastojte da mu se umilite. I nastojite da mu se umilite i na putu njegovu se borite da biste postigli što želite. Ine ledine kefaru leu enne lehu ma fil ardi džemijau ve mislehu meahu li juftedu bih. إن الذين كفروا لو أن لهما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Kada bi sve ono što je na zemlji bilo u posjedu nevjernika i još toliko. I kada bi se htjeli otkupiti od patnje na onome svijetu, ne bi im se primilo. Njih čeka muka nesnosna. Juridune ej jahruđu mine nari ve mahum bihari džine minoka. Valehum azabun mukim. Zaželjet će oni da iz vatre iziđu, ali im iz nje neće izlaska biti. Za njih će biti patnja neprestana.
والسارق والسارقات فاقطعوا، والسارق والسارقات فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم. Kraljevcu i kraljevici, odsjecite ruke njihove, neka im to bude kazna za ono što su učinili i opomena od Allaha, a Allah je silan i mudar. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. A onome ko se poslije nedjela svoga pokaje i popravi se. Allah će sigurno oprostiti. Allah doista prašta i samilostan. Elem tahlemene lahe lehu mulku sema vati velardi ju azibu me i ješa u ajakfiru li me i ješa. Wallahu ala kulli shay'in kadir. Ti sigurno znaš da samo Allah ima vlast na nebesima i na zemlji. On kažnjava onoga koga hoće, a prašta onome kome hoće. Allah sve može. Ja juhar rasulu la jahzun ke ledine jusar june fil kufri mine ledine kalu amena. Kalu amena bi ehvahihim velem tukminu kulubu. ومن الذين خادوا سمعون للكذب سمعون لقوم آخرين لم يخطوك يحرفون الكلمة من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن يَقُولُونَ إِنْ أُوتِيتُمْ هَذَا فَخُذُوهُ وَإِنْ لَمْ تُؤْتَوْهُ فَاحْذَرُوا. وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا أُولَئِكَ الَّذِينَ لَمْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يُطَهِّرَ قُلُوبَهُمْ لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. O poslaniče, neka te ne zabrinjava to što brzo nevjerovanje ispoljavaju oni koji ustima svojim govore vjerujemo, a srcem ne vjeruju. Jevreji koji izmišljotine mnoge slušaju i koji tuđe riječi rado prihvaćaju, a tebi ne dolaze, koji smisao riječi s mjesta njihovih izvrću i govori: ako vam se ovako presudi, onda pristanite na to, a ako vam se ne presudi, onda nemojte pristati. A onoga koga Allah želi u njegovoj zabludi ostaviti, ti mu Allahovu naklonost ne možeš nikako osigurati. To su oni čija srca Allah ne želi očistiti. Njih na ovome svijetu čeka poniženje, a na onome svijetu patnja golema.
سمعون للكذب إقالون للسخط، وإن جاءوك فاحكم بينهم أو أقرض عنهم، وإن تقرض عنهم فلن يضروك شيء، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. Oni mnogo laži slušaju i rade ono što je. Oni mnogo laži slušaju i rado ono što je zabranjeno jedu. Pa ako ti dođu, ti im presudi ili se okreni od njih. Ako se okreneš od njih, oni ti ne mogu nimalo nauditi. A ako im budeš sudio, sudi im pravo, jer Allah voli pravedne. وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ وَإِنْدَهُمُ الْتَوْرَاتُ فِيهَا حُكْمُ اللَّهِ ثُمَّ يَتَوَلَّؤُونَ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. A otkud da oni traže od tebe da im sudiš, kad imaju Tevrat u kome su Allahovi propisi? Oni ni poslije presude tvoje ne bi bili zadovoljni, jer nisu nikakvi vjernici. Inna enzelna Tevrat fiha hudeu venu, يَحْكُمُ بِهَا النَّبِيُّونَ الَّذِينَ أَسْلَمُوا لِلَّذِينَ هَادُوا وَالرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللَّهِ وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ فَلَا تَخْشَوُا النَّاسَ وَاخْشَوْنِي وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ ثَمَنًا قَلِيلًا وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Mi smo objavili Tevrat u kome je uputstvo i svjetlo. Po njemu su jevrejima sudili vjerovjesni koji su bili Allahu poslušni i čestiti ljudi i učeni, od kojih je traženo da čuvaju Allahovu knjigu, i oni su nad njom bdjeli. Zato se, kada budete sudili, ne bojte ljudi, već se bojte mene, i ne zamjenjujte riječi moje za nešto što malo vrijedi. A oni koji ne sude prema onome što je Allah objavio, oni su pravi nevjernici. وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ نَفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ والأنف بالأنف والأذون بالأذون والسين بالسين والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة لك ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Mi smo im u njemu propisali glava za glavu i oko za oko i nos za nos i uho za uho i zub za zub, a da rane treba uzvratiti, a onome ko od odmazde odustane,
bit će mu to od grijeha iskupljenje. Oni koji ne sude prema onom što je Allah objavio, pravi su nasilnici. وَكَفَيْنَا لَا آسَارِهِمْ بِعِيسَ أَبْنِ مَرِيَمَ مُسَدِّكًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وأتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. Poslije njih poslali smo Isa, sina Merjemina, koji je priznavao Tevrat, prije njega objavljen, a njemu smo dali Injil, u kome je bilo uputstvo i svjetlo, i da potvrdi Tevrat, prije njega objavljen, u kome je također bilo uputstvo i pouka onima koji su se Allaha bojali. وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فِيهِ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. I sljedbenicima Injila smo bili naredili da sude prema onome što je Allah objavio u njemu. Oni koji nisu sudili prema onome što je Allah objavio, pravi su griješnici. وَأَنَزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ لِكُلِّ جَعْلْنَا مِنْكُمْ شِرَعَاتًا وَمِنْهَاجًا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ إِنَ اللَّهَ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. A tebi objavljujemo knjigu, samo istinu, da potvrdi knjige prije nje objavljene i da nad njima bdi. I ti im sudi prema onome što Allah objavljuje i ne povodi se za prohtjevima njihovi i ne odstupaj od istine koja ti dolazi. Svima vama smo zakon i pravac propisali, a da je Allah htio, on bi vas sjedbenicima jedne vjere učinio. Ali on hoće da vas iskuša u onome što vam propisuje. Zato se natječite ko će više dobra učiniti. Allahu ćete se svi vratiti, pa će vas on o onome u čemu ste se razilazili obavijestiti. وَأَنِحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَاحْذَرْهُمْ أَنْ يَفْتِنُوكَ عَنْ بَعْضِ مَا أَنْزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ فَإِنْ تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ وَإِنَّ كَسِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِكُونَ. I sudi im prema onome što Allah objavljuje i ne povodi se za prohtjevima njihovi i čuva ih se da te ne odvrate od nečega što ti Allah objavljuje.
A ako ne pristaju, ti onda znaj da Allah želi da ih zbog nekih grijehova njihovih kazni. A mnogi ljudi su zaista nevjernici. Afa hukmul jahilijeti jebgun, wa man ahsanu min Allahi hukman li kavmi yuqinu. Zar oni traže da im se kao u pagansko doba sudi? Ako od Allaha bolji sudija narodu koji čvrsto vjeruje. Ja ju ale dine amen. La te tehizul jehude van nasara eulija baktukum eulija u bakt. Va mejete vallehu minkum fe innehu minhum. In Allahe la jehdil kaume zalimi. O vjernici, ne uzimajte za zaštitnike Jevreje i kršćane. Oni su sami sebi zaštitnici, a njihov je onaj među vama koji ih za zaštitnike prihvati. Allah uistinu neće ukazati na pravi put ljudima koji sami sebi nepravdu čine. فَتَرَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَدٌ يُسَارِيُونَ فِيهِمْ يَكُولُونَ نَخْشَا أَنْ تُسِيبَنَا دَائِرَةٌ فَعْسَ اللَّهُ أَنْ يَكْتِيَ بِالْفَتْحِ أَوْ أَمْرٍ مِنْ إِنْدِهِ فَيُسْبِحُوا عَلَى مَا أَسَرُّوا فِي أَنْفُسِهِمْ نَادِمِينَ. Zato ti vidiš one čija su srca bolesna, kako se žure da s njima prijateljstvo sklopi, govoreći, bojimo se da nas kakva nevolja ne zadesi, a Allah će sigurno pobjedu ili nešto drugo od sebe dati, pa će se oni zbog onoga što su dušama svojim krili kajati. وَيَكُولُ لَدِينَ آمَنُوا اَحَاُوا لَا اِلَّذِينَ اَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَكْتَ اَيْمَانِهِ اِنَّكُمْ لَمَعْكُمْ حَبِتَ تَخْمَالُهُمْ فَأَسْبَهُوا خَاسِرِي. A oni koji vjeruju, reći će, zar su to oni koji su se zaklinjali Allahom svojom najtežom zakletvom, da su zaista s vama. Dijela njihova bit će poništena i oni će nastradati. Ja ju ale dine amenu. Mejjer te de minukum an dinihi fe seufe jaktilahu bi kaumiju juhkibuhum va juhkibunehu ezilletin alel mukminine e izzetin alel kafirin. Juđahidune fis sebililah, vala je kafune leum metellajim. Zalike fadlullah yuktihi men yasha wallahu wasi'un ali. O vjernici, ako neko od vas od vjere svoje otpadne, pa Allah će sigurno umjesto njih dovesti ljude koje on voli i koji njega voli, prema vjernicima ponizne, a prema nevjernicima ponosite. Oni će na Allahovu putu boriti. Oni će se na Allahovu putu boriti i neće se ničijeg prijekora bojati. To je Allahov dar koji on daje kome hoće. A Allah je neizmjerno dobar i zna sve.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Vaši zaštitnici su samo Allah i poslanik njegov i vjernici koji ponizno molitvu obavljaju i zekat daju. وَمَنْ يَتَوَلَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالَّذِينَ آمَنُوا فَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْغَالِبُونَ. Onaj ko za zaštitnika uzme Allaha i poslanika njegova i vjernike, pa Allahova strana će svakako pobijediti. Ja ju aledine amen. Zate te hizu lezine te hazu dine kum huzuve u alaiben mine ledine utul kitabe mine kabliku. U el kufara eulija. وَتَكُوا اللَّهَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. O vjernici, ne prijateljujte s onima koji vjeru vašu za podsmijeh i zabavu uzimaju. Bili to oni kojima je data knjiga prije vas ili bili mnogobožci. I Allaha se bojte ako ste vjerni. وَإِذَا نَادَيْتُمُ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. I kad pozivate na molitvu, i to za podsmijeh i zabavu uzimaju, zato što su oni ljudi koji ne shvaćaju. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ هَلْ تَنْقِمُونَ مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلُ وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ. Reci, o sjedbenici knjige, zar da nas osuđujete zato što vjerujemo u Allaha i u ono što nam se objavljuje i u ono što je objavljeno prije, a većina ste griješnici. Kul hel u nebiju kum bišerin mine zalike mesubeten indellah. مَنْ لَعَنَّهُ اللَّهُ وَغَضِبَ عَلَيْهِ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ وَعَبَّدَ الطَّاغُوتَ أُولَئِكَ شَرٌّ مَكَانًا وَأَضَلُّ عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ. Reci, hoćete li da vam kažem koji su gori od takvih i koje će Allah još teže kazniti? Oni koje je Allah prokleo i na koje se rasrdio i u majmune i svinje pretvorio, oni koji su se šetanu klanjali, njih čeka najgore mjesto, jer oni su najdalje s pravoga puta odlutali. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَا وَكَدَ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ كَدَ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَخْلَمُوا بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. A kada vam dolaze, oni govore, vjerujemo, ali oni dolaze kao nevjernici, a takvi i odlaze. A Allah dobro zna ono što oni kriju. وَتَرَا كَثِيرًا مِنْهُمْ يُسَارِيُونَ فِي الْإِسْمِ وَالْعُدْوَانِ وَأَكَلِّهِمُ السُّحْتَ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
vidiš mnoge od njih kako u grijehe i nasilje srljaju i kako ono što je zabranjeno jedu. Ružno li je to kako postupaju? لولا ينهاهم الربانيون ولا إخباروا عن قولهم الإثم وأكلهم السكت لبئس ما كانوا يصنعون. Trebalo bi da ih čestiti i učeni ljudi od lažna govora i zabranjena jela odvraćaju. Ružno li je to kako postupaju? وَقَالَتِ الْيَهُودُ يَدُ اللَّهِ مَغْلُولَةٌ غُلَّتْ أَيْدِيهِمْ وَلُعِنُوا بِمَا قَالُوا بَلْ يَدَاهُ مَبْسُوطَتَانِ يُنْفِقُ كَيْفَ يَشَاءُ وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا وَأَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَّا يَوْمَ الْقِيَامَةِ كُلَّمَا أَوْقَدُوا نَارًا لِلْحَرْبِ أَطْفَأَهَا اللَّهُ وَيَسْعَوْنَ فِي الْأَرْضِ فَسَادًا وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُفْسِدِينَ. Jevreji govori, Allahova ruka je stisnuta. Stisnute bile ruke njihove i prokleti bili zbog toga što govore. Ne, obje ruke njegove su otvorene. On udjeljuje koliko hoće. A to što ti objavljuje gospodar tvoj, pojačat će kod mnogih od njih zabludu i neverovanje. Mi smo ubacili među njih neprijateljstvo i mržnju sve do smaka svijeta. Kad god pokušaju potpaliti ratnu vatru, Allah je ugasi. Oni nastoje na zemlji smutnju praviti, a Allah ne voli smutljivce. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْكِتَابِ آمَنُوا وَتَكَوْ لَكَفَرْنَا عَنْهُمْ سَيَّاتِهِمْ وَلَأَدَّقَلْنَاهُمْ جَنَّةِ النَّعِيمِ وَلَأَدَّقَلْنَاهُمْ جَنَّةِ النَّعِيمِ. A da sljedbenici knjige vjeruju i grijeha se čuvaju, mi bismo prešli preko ružnih postupaka njihovih i uveli bismo ih sigurno u dženetske bašće uživanja. وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ مِنْ رَبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ مِنْهُمْ أُمَّةٌ مُقْتَصِدَةٌ وَكَثِيرٌ مِنْهُمْ سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ. Da se oni pridržavaju Tevrata i Injila i onoga što im objavljuje gospodar njihov, imali bi šta jesti i od onoga što je iznad njih i od onoga što je ispod nogu njihovih. Ima ih i umjerenih, ali ružno je ono što radi većina njih. Ja juhar rasulu beligma unzile ilajke min rabik. وَإِنْ لَمْ تَفْقَلُ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَخْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. O poslaniće, kazuj ono što ti se objavljuje od gospodara tvoga
Ako ne učiniš, onda nisi dostavio poslanicu njegovu, a Allah će te od ljudi štititi. Allah doista neće ukazati na pravi put narodu koji neće da vjeruje. Kul ja ehlel kitabi lestum ala šeji in hata tukimu tevrate velinđir, vama unzile ilajkum min rabbiku. وَلَيَزِدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا فَلَا تَخْشَ عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Reci, o sljedbenici knjige, vi niste nikakve vjere ako se ne budete pridržavali Tevrata i Inđila i onoga što vam objavljuje gospodar vaš. A to što ti objavljuje gospodar tvoj, pojačat će uistinu kod mnogih od njih nepokornost i nevjerovanje. Ali ti ne izgaraj zbog naroda koji neće da vjeruje. Inel ledine amenu, vel ledine kadu, sabijune, van nasara men amene billahi vel jeumi lahiri ve amile salihan, fela kaufun aleihim vela hum jahsenu. Oni koji su vjerovali, pa i oni koji su bili Jevreji, i Sabejci, i kršćani, oni koji su u Allaha i onaj svijet vjerovali i dobra djela činili, ničega se oni neće bojati i ni za čim oni neće tugovati. Lekada ehazna misaka beni Israile ve arselna ilaihim rusula. Kulle ma ja'ehum rasulun bima la taqwa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Mi smo od sinova Israilovih zavjet uzeli i poslanike im slali, kad god bi im koji poslanik donio ono što nije godilo dušama njihov. Jedne su u laž utjerivali, a druge ubijali. وَحَسِبُوا أَلَا تَكُونَ فِتْنَةٌ فَعَمُوا وَسَمُوا ثُمَّ تَعْبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ ثُمَّ أَمُوا وَسَمُوا كَثِيرٌ مِّنْهُمْ وَاللَّهُ بَسِيرٌ بِمَا يَحْمَلُونَ. Misli su da neće biti na muke stavljeni, pa su bili i slijepi i gluhi. I onda kad je Allah primio pokajanje njihovo, mnogi od njih su opet bili i slijepi i gluhi. A Allah dobro vidi ono što oni radi. لَكَدَ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ أَبْنُ مَرْيَمَ وَقَالَ الْمَسِيحُ يَا عِيسَى وَقَالَ الْمَسِيحُ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ إِنَّهُ مَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةَ وَمَأْوَاهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ. Nevjernici su oni koji govore: Bog je Mesih, sin Merijemin. A Mesih je govorio: O sinovi Israilovi, klanjajte se Allahu i mome i vašem gospodaru. Ko drugog Allahu smatra ravnim, Allah će mu ulazak u dženet zabraniti i boravište njegovo će džehenem biti,
a nevjernicima neće niko pomoći. Lekada kefara ledine kalu ine lahe salisu selaseti u ema min illahin ille illa illahun vahid. Vama min ilahin illa ilahu vahid. Va in lem jentehu amma yakulune lejemesenne lezine kefaru minuhum azabun elim. Nevjernici su oni koji govore, Allah je jedan od trojice, a samo je jedan Bog. I ako se ne okane onoga što govori, nesnosna patnja će zaista stići svakog od njih koji nevjernik ostane. Efela je tubune ile Allahi wa jestagfirunek wallahu gafurun rahim. Zašto se oni ne pokaju Allahu i ne zamole oprost od njega, da Allah prašta i samilostani. Ma al-Mesihu ebnu Marijeme illa rasulun kada kalet min kablihi rusul ve ummuhu siddika. Kana jahkulani ta'am. Enzur kejfen nubeinu lehumul aja, thummen zur enna jukfeku. Mesih, sin Merjemin, samo je poslanik. I prije njega su dolazili i odlazili poslanici. A majka njegova je uvijek istinu govorila i oboje su hranu jeli. Pogledaj kako mi iznosimo jasne dokaze i pogledaj zatim njih kako se odmeću. Kul etahbudune mina duni lahi mala jemliku lekum dara uvela nefa. Wallahu huve se mi uno ali. Reci, kako se možete, pored Allaha, klanjati onome koji vam nije u stanju kakvu štetu učiniti, niti vam neku korist pribaviti. A Allah je taj koji sve čuje i zna. Kul ja ehlel kitabi la taglu fi dinekum gajra la haki wa la tatabiju ehva ekau min kada dallu min kablu wa adallu kesira wa dallu an seba es sebi. Reci, o sjedbenici knjige, ne zastranjujte u vjerovanju svome, suprotno istini, i ne povodite se za prohtjevima ljudi koji su još davno zalutali i mnoge u zabludu odveli i sami s pravoga puta skrenuli. Lo inne ledine kefaru min beni Israile ala Linasi Davud. Vojine ledine kefaru min beni Israile ala lisani Davude u Isa ebni Merije. Zalike bi masa u akanu jahtedu. Jezikom Davuda i Isa, sina Merjemina, prokleti su oni od sinova Israilu, koji nisu vjerovali, zato što su se bunili i uvijek granice zla prelazili.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. Jedni druge nisu odvraćali od griješnih postupaka koje su radili. Ružno li je zaista to kako su postupali? Tera kesiran minhum yatawalluna ladina kafar labiksa ma qaddamat lahum anfusuhum أن سخيط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Ti vidiš mnoge od njih kako s mnogobožcima prijateljuju. Ružno li je zaista ono što sami sebi pripremaju, da se Allah na njih rasrdi i da u patnji vječno ostane. وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَنَبِيِّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِ مَا اتَّخَذُوهُمْ أَوْلِيَاءَ وَلَكِنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ فَاسِقُونَ. A da vjeruju u Allaha i vjerovjesnika i u ono što se njemu objavljuje, oni s njima ne bi prijateljevali. Oni s njima ne bi prijateljevali, ali mnogi od njih su nevjernici. Latajidanna ashadda nasi adavatan lilladhina amanu liyahuda walladhina ashraku وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَابَكُمْ مَبَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ. Ti ćeš sigurno naći da su vjernicima najljučiji neprijatelji Jevreji i mnogobožci. I svakako ćeš naći da su vjernicima najbliži prijatelji oni koji govore: mi smo kršćani, zato što među njima ima svećenika i monaha i što se oni ne ohole. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ عَلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. Kada slušaju ono što se objavljuje poslaniku, vidiš kako im liju suze iz očiju, jer znaju da je to istina, pa govore: gospodaru naš, mi i vjerujemo, pa upiši i nas među one koji su posvjedočili. وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ وَنَتْمَعُ أَنْ يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ. Zašto da ne vjerujemo u Allaha i u istinu koja nam dolazi? Kada jedva čekamo da i nas gospodar naš uvede s dobrim ljudima. فَأَسَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّةٍ تَجْرِ مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ. I Allah će im zbog onoga što govore kao nagradu dženecke bašće dati, kroz koje će rijeke teći,
u kojima će vječno boraviti, a to će biti nagrada za sve one koji dobra djela čini. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. A oni koji ne budu vjerovali i dokaze naše poricali, bit će stanovnici u džehennemu. Ja i valedine, amenu. La tu harrimu tajibati ma halallahu lekum balataktadu. In allaha la yuhibbul muhtadin. O vjernici, ne uskraćujte sebi lijepe stvari koje vam je Allah dozvolio. Samo ne prelazite mjeru, jer Allah ne voli one koji pretjeruju. وَكُلُّ مِمَّا رَزَقَاكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَتَكُ اللّٰهَ الَّذ۪ي اَنْتُمْ بِه۪ي مُؤْمِنُونَ. Jedite ono što vam Allah daje, što je dozvoljeno i lijepo. I bojite se Allaha u kojeg vjerujete. La yuakhizukumu Allahu bil lagwi fi eymanikum walakin yuakhizukum bima qadatumul eyman. فكفراتكم إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتكم أو تقرير رقاب فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا خلفتم. فَحْفَزُوا اَيْمَانَكُمْ كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَتِهِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Allah vas neće kazniti ako se zakunete nenamjerno, ali će vas kazniti ako se zakunete namjerno. Otkup za prekršenu zakletvu je da 10 siromaha običnom hranom kojom hranite čeljad svoju nahranite, ili da ih odjenete, ili da roba robstva oslobodite. A onaj ko ne bude mogao, neka 3 dana posti. Tako se za zakletve vaše otkupljujte kada se zakunete, a o zakletama svojim brinite se. Eto tako vam Allah objašnjava propise svoje, da biste bili zahvalni. Ja i valedine, amenu. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. O vjernici, vino i kocka, i kumiri i strelice za gatanje su odvratne stvari, šeitanovo djelo. Zato se toga klonite, da biste postigli što želite. Innema yuridu šeitanu en yukija bejnekumu ladavete vel begda efil hamri vel mejsir. Va jesudekum an zikri lahi ve anis salah. Fehel entum muntehum. Šeitan želi da pomoću vina i kocke unese među vas neprijateljstvo i mržnju,
i da vas od sjećanja na Allaha i od obavljanja molitve odvrati. Pa hoćete li se okaniti? Wa atiu Allaha wa atiu Rasul wa akhzaru. فَإِنْ تَبَلَيْتُمْ فَخْلَمُوا أَنَّمَا لَا رَسُولِنَا لَبَلَاغُ الْمُبِينَ. I budite poslušni Allahu i budite poslušni poslaniku i oprezni budite. A ako glave okrenete, onda znajte da je poslanik naš dužan samo jasno obznaniti. Lejsa ledine amenu va amilu salikati džunahun fima ta'imu izama teka. Lejsa ledine amenu va amilu salikati džunahun fima ta'imu izama teka va amenu va amilu salikati. ثُمَّ تَكَاوَ وَآمَنُوا ثُمَّ تَكَاوَ وَأَحْسَنُوا وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. Onima koji vjeruju i dobra djela čini, nema nikakva grijeha u onome što oni pojedu i popiju, kada se klone onoga što im je zabranjeno. I kad vjeruju i dobra djela čini, zatim se Allaha boje i vjeruju, a onda se grijeha klone i dobro čini. A Allah voli one koji drugima dobro čini. Ja ju aledine amenu. لَيَبَلُوَنَّكُمُ اللَّهُ بِشَيْءٍ مِنَ السَّيْدِ تَنَالُهُ أَيْدِيكُمْ وَرِمَاحُكُمْ لِيَعْلَمَ اللَّهُ مَنْ يَخَافُهُ بِالْغَيْبِ فَمَنِ اهْتَدَى بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ. O vjernici, Allah će vas dovoditi u iskušenje sa divljači, koja će biti nadohvat ruku vaših i kopalja vaših, da Allah ukaže na onoga koji ga se boji, kad ga niko ne vidi, a onoga koji poslije toga nasilje učini, čeka bolna patnja. Ja i valedine amenu. La taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum mutaghmidan fajazaa'un mithlu ma qatala min na'im. Ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum mu'ammidan fajazaa'un mithlu ma qatala min na'ammi قُمُوا بِهِ زَوَى عَدْلٍ مِنْكُمْ زَوَى عَدْلٍ مِنْكُمْ هَدِيًا بَالِغَ الْكَعْبَةِ أَوْ كَفَرَةٌ طَعَامُ مَسَاكِينَ أَوْ عَدْلٌ ذَلِكَ صِيَامًا لِيَذُوقَ وَبَالَ أَمْرِهِ عَفَا اللَّهُ عَمَّا سَلَفَ وَمَنْ عَدَّ فَيَنْتَقِمُ اللَّهُ مِنْهُ وَاللَّهُ عَزِيزٌ تِكَامٌ. O vjernici, ne ubijajte divljač dok obavljate obrede hađa. Onome od vas koje hotimično ubije, kazna je da jednu domaću životinju, čiju će vrijednost procijeniti dvojica vaših pravednih ljudi, pokloni kavi, ili da se iskupi time što će ravno tome nahraniti siromahe ili postiti.
da bi osjetio pogubnost postupka svog. A Allah je već oprostio ono što je bilo. Onoga ko to opet uradi, Allah će kazniti. Allah je silan i strog. Uhile lekum sejdel bekri wa ta'amuhu metan lekum velisejar. وَحُرِمَ عَلَيْكُمْ سَيْدُ الْبَرِّ مَا دُمْتُمْ حُرُمًا وَتَكُ اللَّهَ الَّذِي إِلَيْكِ تُخْشَرُ. Vama se dopušta da u moru lovite i da ulov jedete, da se njime vi i putnici koristite, a zabranjuje vam se da na kopnu lovite dok obrede hađa obavljate. I bojite se Allaha pred kojim ćete se sabrati. Džale Allahu l-kehbete l-bejte l-harame kijamen l-nasi wa šakra l-harame wal-hedje wal-kalajt. Zalike li tahleme en Allahe jahlemu ma fi semavati wa ma filar. وَاَنَ اللّٰهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِي. Allah je učinio da Kaba, časni hram, bude preporod za ljude, a tako i sveti mjesec i kurbani, naročito oni ogrlicama označeni, zato da znate da je Allahu poznato ono što je na nebesima i ono što je na zemlji, da Allah zaista sve zna. Ihlemu ene Allahe šedidu lajkab, wa ene Allahe gafurun rahim. Neka znate da Allah strogo kažnjava, ali i da prašta i da je milostiv. مال الرسول إلى البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Poslaniku je jedino dužnost da objavi, a Allah zna i ono što javno činite i ono što sakrijete. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرات الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Reci, nije isto ono što je zabranjeno i ono što je dozvoljeno, makar te iznenađivalo mnoštvo onoga što je zabranjeno. Zato se Allaha bojite, ovi koji ste razumom obdareni, da biste ono što želite postigli. Ja ju aladine amenu, la tes elu an ešjae in tubadelekum tesuhkum va in tes elu an hahine junezilu kuranu tubadelekum afallahu an hahine. Wallahu gafurun halim. O vjernici, ne zapitkujte o onome što će vam pričiniti neprijatnost ako vam se objasni. Ako budete pitali za to dok se Kur'an objavljuje, objasnit će vam se. Ono ranije Allah vam je već oprostio. A Allah prašta i blag je. Kada se eleha kaumun min kablikum, thume esbehu biha kafiri. Neki ljudi su prije vas pitali za to, pa poslije u to nisu povjerovali.
ما جعل الله من بكيرة ولا صعيبة ولا وسيلة ولا خام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Allah nije propisao ni Behiru, ni Saibu, ni Vasilu, ani Ham. Allah nije propisao ni Behiru, ni Saibu, ni Vasilu, ani Ham. To oni koji ne vjeruju govore o Allahu laži i većina njih nema pameti. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى رَسُولِهِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. أكاديم سكاش pristupite onome što Allah objavljuje i poslaniku. Oni odgovaraju: dovoljno nam je ono što smo od predaka naših zapamtili. Zar iako preci njihovi nisu ništa znali, iako nisu na pravome putu bili? Ja ju aladina amenu, alejkum enfusekum. La yadurukum men dalle iza akteitum. In Allah merjiukum jamion fayunabiyukum bima kuntum takmelun. O vjernici, brinite se o sebi. Ako ste na pravom putu, neće vam nauditi onaj ko je zalutao. Allahu ćete se svi vratiti i on će vas obavijestiti o onome što ste radili. Ja ju aledine amenu šehadetu bejnikum iza hadara ehadekum ul meutu hine le vesijeti esnani zeva adlin minkum evu aharani min gajrikum in entum darabtum fil ard fe esabetkum musibetu l meut. تخبسونكم ما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا تشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله ولا نكتم شهادات الله إنا إذا لمن الآثمين. O vjernici, kad vam se približi smrt prilikom davanja oporuke, neka vam posvjedoče dvojica pravednih rođaka vaših ili neka druga dvojica koji nisu vaši. Ako ste na putu, a pojave se znaci smrti. A ako posumnjate, zadržite ih poslije obavljene molitve. I neka se Allahom zakunu. Ni zakletvu, ni za kakvu cijenu nećemo prodati, makar se radilo i o kakvu rođaku. I svjedočenje koje je Allah propisao nećemo uskraćiti, jer bismo tada bili doista griješnici. Fa in usira ala ennekuma estahakkan ismen fa aharani yakumani meqamehuma minelladine estahakka alihimul eulejani fa yukasimani billah.
فيقسمان بالله لشقادتنا أحق من شقادتهما وما اهتدينا إنا إذا لمن الظالمين. A ako se dozna da su njih dvojica zgriješili, onda će njih zamijeniti druga dvojica od onih kojima je šteta nanesena i neka se Allahom zakunu. Naše zakletve su vjerodostojnije od zakletvi njihovi. Mi se nismo krivo zaklili, jer bismo tada zaista nepravedni bili. Zalike edna ejahtu bi šehadeti ala veđihiha eu jehafu eu turadde ejmanun bahde ejmanih. Oteku lahe vesmeu, vallahu la jehdilo kaumele fasiki. Najlakše tako oni mogu izvršiti svjedočenje svoje onako kako treba i da se ne plaše da će njihove zakletve drugim zakletvama biti pobijene. I bojite se Allaha i slušajte. A Allah neće ukazati na pravi put ljudima koji su veliki griješni. يَوْمَ يَجْمَعُ اللَّهُ الرُّسُلَ فَيَقُولُ مَاذَا أُجِبْتُمْ قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلَّامُ الْغُيُوبِ. Na dan kada Allah sakupi poslanike i upita da li su vam se odazvali, oni će reći mi ne znamo, jer samo ti znaš sve tajne. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ يدتوك بروح القدوس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتوك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِي وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنكَ إِذْ جِئْتَهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ. Kad Allah rekne, o Isa, sine Merjemi, sjeti se blagodati moje prema tebi i majci tvojoj, kada sam te Džibrilom pomogao, pa si s ljudima u bešici i kao zreo muž razgovarao, i kada sam te pismenosti i mudrosti i Tevratu i Inđilu naučio, i kada si voljom moju od blata nešto poput ptice napravio i u nju udahnuo, i kada je ona voljom moju postala ptica, i kada si voljom moju od rođenja slijepa i gubavca iscijelio, i kada si voljom moju mrtve dizao, i kada sam od tebe sinove Israilove odbio, kad si im ti jasne dokaze donio, pa su oni među njima koji nisu vjerovali povikali, ovo nije ništa drugo do prava vrađbina.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. I kada sam učenicima naredio, vjerujte u mene i poslanika mog, oni su odgovorili, vjerujemo. A ti budi svjedok da smo mi muslimani. I zakale l'havari june ja Isa ebne Marijeme kali jeste ti ja u rabbu ka eju nezile alejna ma ideten mine sema. Kale te kullahe inu kuntum mukmini. A kada učenici rekoše, o Isa, sine Marijemin, može li nam gospodar tvoj trpezu s neba spustiti? On reče, bojte se Allaha ako ste vjernici. Kalu nuridu en nekule minha wa tatmeine kulubuna wa nekleme en kada sadakatena wa tekune alejha mine šahidi. Mi želimo, rekoše oni, da s nje jedemo i da naša srca budu smirena i da se uvjerimo da si nam istinu govorio i da o njoj budemo svjedoci. Kale Isa ebnu Marijeme lehumme rabbena anzil alejna maideten mine sema i tekunu lena iden li evvelina wa aharina wa ajaten minuk. Warzukna wa ente kajru raziki. Isa, sin Marijemin, reče, o Allahu, gospodaru naš, spusti nam s neba trpezu, da nam bude blagda i prvima od nas, i onima kasniji, i čudo tvoje, i nahrani nas, a ti si hranitelj najbolji. Kole lahu inni munezzilu halejku. فَمَنْ يَكْفُرْ بَعْدُ مِنْكُمْ فَإِنِّي أُعَذِّبُهُ عَذَابًا لَا أُعَذِّبُهُ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. Ja ću vam je spustit, reče Allah, ali ću one među vama, koji i poslije ne budu vjerovali, kazniti kaznu, kakvom nikoga na svijetu neću kazniti. وَإِذَ قَالَ لَهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِهِ حَقٌّ إِن كُنْتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَهُ تَعْلَمُ مَا فِي نَفْسِي وَلَا أَخْلَمُ مَا فِي نَفْسِكَ إِنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ. A kad Allah rekne, o Isa, sine Marijemin, jesi li ti govorio ljudima, prihvatite mene i majku moju kao dva Boga uz Allaha. On će reći, hvalje neka si ti. Meni nije priličilo da govorim ono što nemam pravo. Ako sam ja to govorio, ti to već znaš. Ti znaš šta ja znam, a ja ne znam šta ti znaš. Samo ti jedini sve što je skriveno znaš.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيه فلما توفيتني كنت أنت رقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Ja sam im samo ono govorio što si mi ti naredio. Klanjajte se Allahu i mome i svome gospodaru. I ja sam nad njima bdio dok sam među njima bio. A kad si mi ti dušu uzeo, ti si ih jedini nadzirao. Ti nad svim bdiš. In tughazibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lakum fa innaka antal azizul hakim. Ako ih kazniš, robovi su tvoji. A ako im oprostiš, silan i mudar ti si. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لكم جنة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. الله će reći, ovo je dan u kome će iskrenima od koristi iskrenost njihova biti. Njima će dženetske bašće, kroz koje rijeke teku, pripasti. Vječno i zauvijek će u njima ostati. Allah će zadovoljan njima biti, a i oni njih. To će veliki uspjeh biti. Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahova je vlast na nebesima i na zemlji i nad onim što je na njima. On sve može.